Drugi med od originalnih medova jeste meddul bedel. Ma meddul bedel wa ma mithaluh. Šta je to med bedela i koji su njegovi primjeri? Meddul bedel huwa an ya'tiya qabla harfi al-mad hamzah. Med bedel je situacija kada prije harfa medda dođe hamza. Mithl kao u primjeru adama. Vidimo da je došao elif, a on je od harfova medda, a prije njega hamza. Pa ćemo pročitati adama. Ova dužina se zove meddul bedel. Zatim u tu došao je harf wav, a on je od harfova medda, a prije njega hamza. Pa će se ova dužina zvati med bedel. Zatim imana, došao harf ja, a on je od harfova medda, a prije njega hemze. Pa ova dužina imana označava meddul bedel. Kem haraketan yumed, koliko se haraketa produžuje? Yumeddu bi miqdari haraketaini waslan wa waqfa. Produžuje se koliko dvije dužine, bilo da se zastaje na toj riječi ili da se prelazi. Hal hunaka amthilatun ukhra ala madd al-badal? Da li postoje drugi primjeri na ovu vrstu medda? Naam, hiya kathiratun jidda. Da, oni su mnogobrojni. Wa zalika mithl, i to kao muttaki'ina. Muttaki'ina. Došao je harf ja, a on je od harfova medda, a prije njega hemze. Pa se ova dužina muttaki'ina naziva med bedel. Mes'ulan, došao je harf wav, a prije njega hemze, pa se ova dužina mes'ulan naziva meddul bedel. Al-Qur'an, došao je elif, a prije njega hemze, pa se ta dužina naziva meddul bedel. Al-Qur'an. Isto tako kažemo za ru'usihim, ru'usihim. Utija, utija. Atina, atina.